Dobar dan, dragi đaci, ja sam Miloš i bit ću vaš nastavnik hemije na današnjem času. Ovaj čas bit će podeljen u dva dela. U prvom delu časa govorit ćemo o vitaminima, a u drugom delu časa rešavat ćemo zadatke iz oblasti ugljevodonici. Vitamini su organska jedinjenja koja su neophodna za život. Ova jedinjenja se stvaraju u biljkama i mikroorganizmima. Vitamini su molekuli raznovrsne strukture koji nemaju zajedničku funkcionalnu grupu, što ih razlikuje zasigurno od jedinjenja koje ste vi prethodno izučavali na časovima organske hemije. Oni su važni za normalno funkcionisanje organizma. Vitamini obezbeđuju energiju, pomažu rast, razvoj, štite organizam, regulišu sam metabolizam. Za svoje potrebe ljudi i životinje moraju nositi vitamine putem ishrane. Dnevne potrebe ljudi za vitaminima se kreću u granicama nekoliko mikrograma do nekoliko miligrama. Substance koje u ljudskom organizmu mogu da se pretvore u vitamine nazivamo provitaminima. Danas ljudi koriste i sintetičke vitaminske preparate koji se upotrebljavaju u strogu kontrolu lekara. Kada govorimo o vitaminima i važnosti ishrane, namirnica koje su bogate vitaminima, moramo spomenuti vrlo važno pravilo, a to je da ishrana mora biti pravilno izbalansirana, odnosno potrebno je koristiti sve one principe racionalne ishrane uz kombinovanje životnih namirnica. Tačnije, treba poštovati pravila piramide ishrane koju ste vi sigurno spominjali u nižim razredima, ona je prikazana ovde, tako da je možete pogledati. Kako se obeležavaju vitamini? Danas ima nekde oko 15 organskih molekula koje možemo smatrati vitaminima. Vitamini obeležavaju se velikim slovima, i to su slova ABCD, recimo vitamin A, B, C, D. Unutar svake grupe vitamina može biti dodatno obeležavanje brojem. Recimo, vitamin B1, B2, B3, B5, 7, B9, B12 itd. Pored slovnih oznaka, vitamini imaju i druga uobičajena imena, na primjer vitamin C se drugačije naziva askorbinska kiselina. Važni pojmovi kada govorimo o vitaminima svakako jesu hipovitaminoza, odnosno smanjenje količine vitamina u organizmu, avitaminoza, potpuni nedostatak vitamina u organizmu, hipervitaminoza ili ti povećanje količine vitamina u organizmu. Na osnovu rastvorljivosti u vodi, vitamine možemo podijeliti u dve grupe. To su vitamini rastvorni u vodi, vitamin A, K, D i E. Kada od ovih slova napravimo reč deka, vrlo lako možemo da zapamtimo te vitamine rastvorljive u vodi. Ove vitamini se kratko zadržavaju u organizmu jer se iz njega obično izbacuju putem okreće. Zbog toga su hipervitaminoze ovim vitaminima izuzetno retke. Sa druge strane, vitamini rastvorljivi u mastima su vitamini B kompleksa i vitamin C. Oni se zadržavaju u organizmu duže jer se uglavnom taložu jetri, pa su njihove hipervitaminoze izuzetno česte. Vitamin A. Ovaj vitamin ima ulogu u formiranju i održavanju vida, doprinosi imunitetu, negi kože, zaštiti kože od štetnih sunčevih zraka. I vitamin A je zapravo jedan jako dobar antioksidans. Kada govorimo o avitaminozi vitamina A, u pitanju je jedno oboljenje koje se naziva kokošije slepilo. Kod ovog oboljenja ljudi su osjetljivi na svetlost, gube sposobnost prilagođavanja uslovima slabog osvetljenja, odnosno u sumrak. Vitamin D je jedan od vitamina koji ste vi sigurno najviše spominjali u školi. Vitamin D je posebno na časovima biologije. Ovaj vitamin nastaje u koži delovanjem sunčeve svetlosti. Vrlo je važan za pravilnu ugradnju iona kalcijuma i fosfora u koštano tkivo, odnosno vrlo je važan za pravilan i normalan rast kostiju. Kada govorimo o avitaminozama, kod ovog vitamina treba svakako spomenuti dva oboljenja, to su rahitis i osteoporoza. Na ovoj sličnici se vidi normalna anatomija kostiju čoveka, odnosno
patologija kostiju kod oboljenja koje se naziva rahitis. Kod ovog oboljenja obično se javlja, odnosno oboljenje se manifestuje nedovoljnim okoštavanjem. Osobe dobijaju, odnosno ti ekstremiteti donji dobijaju krive noge, odnosno takozvane X ili TO noge. I ono što je karakteristično za rahitis jeste zadebljanje na spojima rebara sa hrskavicom. Osteoporoza je oboljenje koje je često kod osoba starije dobi. Na ove dve sličice možemo videti zapravo kostno tkivo, odnosno kostnu masu. Možemo ih uporediti i ono što možemo zaključiti jeste da osoba koja boluje od osteoporoze ima gubitak te koštane mase. Kosti ovih osoba su jako krte i lomljive su. Vitamin E usporava starenje organizma, sprečava oksidaciju i jedinjenje u organizmu štetnim substancama. A vitaminoza koja se javlja kod ovog vitamina jeste poremećaj rada mišića, nervnog sistema, degeneracija jetre i prerano starenje. Vitamin K. Ovaj vitamin učestvuje u procesu koagulacije krvi, a vitaminoza koja je povezana s ovim vitaminom jeste produženo krvarenje pri telesnim povredama. Vitamini B kompleksa imaju veliku ulogu u organizmu, pomažu iskorišćenje namirnica i njihovu razgradnju u potpunosti, utiču na formiranje krvnih ćelija, pre svega crvenih krvnih ćelija, odnosno eritrocita, a onda i leukocita. Regulišu nivo holesterola u krvi, rad nervnih ćelija i mišićnih vlakana, također regulišu i sintezu hormona. Kada govorimo o avitaminozi vitamina B kompleksa, odnosno vitamina B, svakako treba spomenuti pelaguru, anemiju i beriberi. Pelaguru i anemiju pretpostavljam da znate šta je, tako da ću ja veći deo predavanja sada posvetiti i oboljenju u beriberi. Ovo oboljenje je karakteristično za narode dalekih istočnih zemalja, upravo iz razloga što oni u svojoj ishrani konzumiraju pirinač. Odstranjivanjem ljuski i poliranjem zrna pirinča uklanjaju se vitamini, pa samim tim se uklanja i vitamin B, odnosno vitamini B kompleksa. Kod ovog oboljenja vrlo česta manifestacija jeste grčenje rogu, ruku, zadržavanje vode u telu, oticanje i smetnje u radu srca. Vitamin C reguliše rast zuba, potpornih tkiva, hrskavice, jača imunitet i dobar je antioksidans. Oboljenje izazvano avitaminozom jeste skorbut. Skorbut je oboljenje koje se manifestuje krvaranjem, desni ispadanjem ili klačenjem zuba. Vrlo često uz samo oboljenje ide i lomljivost kostiju. Vitamin C je jako osjetljiv na povišenu temperaturu i lako se razlaže. Zbog toga limunov sok treba dodati u čaj kada se čaj ohladi, dovoljno da ga možemo piti, nikako pre. Sada ću vas zamoliti da uzmete vašu zbirku zadataka za kombinovani test, obzirom da ćemo ponoviti gradivo koje je vezano za ugljovodonike. Organska hemija je deo hemije koji se bavi proučavanjem strukture, svojstava i promjena organskih jedinjenja. Ova jedinjenja u svom sastavu uvek sadrže atome ugljenika i zbog toga se organska hemija naziva hemijom ugljenikovih atoma, odnosno hemijom ugljenikovog atoma. Naučnik koji je prvi uspeo da sintetiše jedno organsko jedinjenje koristeći neorgansko jedinjenje jeste Friedrich Wöhler i to organsko jedinjenje se naziva urea. Kada govorimo o organskim jedinjenjima, vrlo važno je da govorim i o strukturi njihovih molekula. Atom ugljenika je uvek četvorovalentan, gradi jednostruke, dvostruke i trostruke veze. Atomi ugljenika se mogu povezivati tako da grade beskonačne otvorene, zatvorene, razgranate ili nerazgranate nizove, a u sastav ovih molekula ulaze atomi ugljenika, vodonika, kiselnika, azota, sumpora, fosfora, malo halogenih elemenata i vrlo retko metala. Prema načinu predstavljanja molekula organskih jedinjenja možemo koristiti modele sa lopticama i štapićima gde svaki atom ima svoju određenu boju i kalotni model. Organska jedinjenja se klasifikuju prema funkcionalnim grupama u molekulima jedinjenja.
Funkcionalna grupa predstavlja grupu atoma ili atomu molekulu organskog jedinjenja koje određuje fizička i hemijska svojstva datog jedinjenja. U ovoj tablici su predstavljene sve klase jedinjenja koje ste vi radili do sada: alkani, alkeni, alkini, aldehidi, ketoni, karboksilne kiseline i njihove odgovarajuće funkcionalne grupe. Primetit ćete, i tu treba dobro da obratite pažnju, da alkani nemaju funkcionalnu grupu. Hajde da uradimo sljedeći zadatak. Zaokruži da ako je iskaz tačan ili ne ako je iskaz netačan. Ugljovodonici se rastvaraju u vodi. Metan je pri standardnim uslovima gas. Trostruka veza je funkcionalna grupa alkena. Odgovor pod A je ne. Odgovor pod B je da. I odgovor pod V je ne. Hajde da pogledamo jednu tablicu. U ovoj tablici su poređenja neorganske i organska jedinjenja. Krenimo redom. Hemijska veza kod ionskih jedinjenja je ionska. Kod neorganskih jedinjenja, pardon, je ionska. Temperatura ključanja je visoka. Rastvorljivost u vodi je dobra. Rastvorljivost u nepolarnim rastvaračima je slaba. Ponašanje pri zagrevanju, neorganske jedinjenja ne sagorevaju. Što se tiče organskih jedinjenja, hemijska veza je kovalentna, temperatura ključanja je niska, rastvorljivost u vodi je slaba, dok je rastvorljivost u nepolarnim rastvaračima izuzetno dobra. Ona se ugljenišu i lako sagorevaju bez ostatka. Ugljovodonici su molekuli, odnosno organska jedinjenja, koja u svom sastavu imaju atome ugljenika i atome vodonika. Mogu se podeliti na aciklične i ciklične, odnosno aciklični se dalje mogu podeliti na zasićene i nezasićene ugljovodonike. Zasićeni ugljovodonici su alkani, nezasićeni ugljovodonici su alkeni i alkini. Kada govorimo o cikličnim ugljovodonicima, vi ste ove školske godine spomenuli samo aliciklične ugljovodonike, njih ćete raditi u srednjoj školi, a spomenjali ste i aromatične ugljovodonike. Hajde da uradimo i sljedeći zadatak. Zaokruži formulu acikličnog zasićenog ugljovodonika. Tako je. Tačan odgovor je ovaj ovdje. Zašto ovo jedinjenje ili jedinjenje koje je dole prikazano ne može biti formula cikličnog zasićenog ugljovodonika? Pogledajmo strukturu ovog ovdje molekula. Atomi ugljenika formiraju prsten, tako da ovo jedinjenje ima cikličnu strukturu i ne pripada traženom kriterijumu. Sa druge strane, molekul koji se nalazi ispod ovog molekula koji je tačan, u svojoj strukturi ima atome ugljenika koji su povezani dvostrukom vezom. Dvostruka veza nas upućuje da je ovaj molekul nezasićen. Zbog toga ispravno ste uradili zadatak ukoliko ste rekli da treba zaokružiti ovaj ovdje molekul. Formule u organskoj hemiji možemo koristiti više formula, to su strukturne formule. Najčešće koristimo racionalne strukturne formule, su one prosto lakše za prikazivanje, i na kraju koristimo molekulske formule. Hajde da uradimo i naredni zadatak. Na osnovu slike modela ugljovodonika, prikazane u tabeli, dopuni prazna polja. U ovom zadatku je potrebno da na osnovu ove slike ovdje, na kojoj je prikazan neki ugljovodonik, popunite polja tako što ćete upisati molekulsku, strukturnu i racionalnu strukturnu formulu. Ako pažljivo pogledamo ovu sliku, primetit ćemo da su crne loptice, u ovom slučaju atomi ugljenika, međusobno povezani. Ukupno ih ima tri. Sa druge strane, postoji i bele loptice, to su loptice koje predstavljaju atome vodonika. Ukupno ih ima šest, pa možemo zapisati kao C3H6 molekulsku formulu ovog jedinjenja. Na osnovu samog modela sa slike vrlo lako možemo zapisati i strukturnu formulu, a onda još lakše izvesti i racionalnu strukturnu formulu. Važni pojmovi u organskoj hemiji su sljedeći. Homologi niz, odnosno niz jedinjenja u kojem se dva susjedna člana razlikuju uvek za istu atomsku grupu. Alkil grupa,
odnosno atomska grupa koja nastaje oduzimanjem jednog atoma vodonika iz molekula alkana, izomerija, odnosno pojava da dva ili više jedinjenja imaju istu molekulsku formulu, a različita svojstva. Ta jedinjenja nazivamo izomerima inače. Strukturni izomeri su oni molekuli koji imaju istu molekulsku formulu, a različitu strukturnu formulu. Oblici strukturne izomerije su izomerija niza i izomerija položaja. I na kraju, AJUPAC nomenklatura, odnosno sistem davanja imena organskim i neorganskim jedinjenjima. U sledećoj tabeli prikazan je pregled ugljovodonika, odnosno klasa ugljovodonika. U tabeli imamo opšte formule, nastava koji je karakterističan za datu klasu, opisana fizička svojstva, izomeriju i karakterističnu reakciju. Ako pogledamo alkane, opšta formula alkana je CnH2n plus 2, opšta formula alkena je CnH2n, a opšta formula alkina je CnH2n minus 2. Karakterističan nastavak za alkane je An, za alkene En, a za alkine In. Što se tiče fizičkih svojstva ugljovodonika, agregatno stanje se menja sa porastom broja atoma ugljenika u molekulu, od gasovitog preko tečnog do čvrstog agregatnog stanja. Što se tiče rastvorljivosti, ovi molekuli se rastvaraju u nepolarnim rastvaračima. Izomerija koja se javlja kod alkane je izomerija niza. Kod alkeni i alkina govorimo o izomeriji niza i izomeriji položaja. Karakteristična reakcija za alkane je reakcija substitucije. Za alkeni i alkine je to reakcija adicije. Hajde da uradimo i naredni zadatak. U tabeli napiši nazive organskih jedinjenja prema grupi ugljovodonika koje pripadaju 2,3 dimetilbutan, etin, 2 penten, n-heksan, 3 metil, 1 buten. Tako je. 2,2 dimetilbutan i n-heksan pripadaju grupi koju nazivamo alkani. 2 penten i 3 metil 1 buten pripadaju grupi koju nazivamo alkeni i etin pripada grupi koju nazivamo alkini. Kako to znamo? Pa upravo po karakterističnom nastavku. Za alkane je taj nastavak an, za alkene je taj nastavak en, a za alkine je taj nastavak in. Zakruži slovo ispred tačnog odgovora. Opšta formula alkana je pod A, CnH2n minus 2, pod B, CnH2n i pod V, CnH2n plus 2. Tako je, bili ste u pravu. Rešenje je pod V, CnH2n plus 2. Vrlo važna grupa ugljovodonika su i aromatični ugljovodonici. Najjednostavniji aromatični ugljovodonik je benzen. Njegova molekulska formula je C6H6. Njegove formule također možete pogledati u ovom ovde delu prezentacije. Sledeći član homolog niza jeste i toluen. Formula toluena se nalazi ovde. Naftalen je takođe jedan aromatični ugljovodonik. Ono što je inače interesantno za ovu grupu ugljovodonika, pa i za ova ovde nabrojena jedinjenja, jeste da imaju izražen zaista miris, karakterističan je onako, a veći broj ovih jedinjenja, odnosno veći broj aromatičnih ugljovodonika je i otrovan. Hajde da uradimo i naredni zadatak. Napiši racionalne strukturne formule sledećih ugljovodonika. 3 metil heksan, 2,3,4, 3 metil 1 heksen, 2,2 dimetil 3 heksin. Kod ovog zadatka trebali bi da se podsjetimo i pravila važnih za nomenklaturu ugljovodonika. Biranje i imenovanje najdužeg niza, numerisanje ugljenikovih atoma najdužeg niza, imenovanje alkil grupe i određivanje položaja alkil grupe, položaj dvostruke i trostruke veze u molekulima alkeni i alkina sa više od 3 ugljenikova atoma mora se naglasiti brojem. Rešenje prvog primjera, odnosno 3 metil heksana, je dato ovdje.
Pravougaonikom je obeležen osnovni niz, a alkil grupa na položaju 3 je obeležena plavom bojom. Kao što vidite, numerisanje osnovnog niza, odnosno atoma ugljenika, kreće s onog kraja gde je ova bočna grupa bliža, a to je ovaj desni kraj. Drugi primjer koji je bio primjer 2,3,4, 3 metil, 1 heksena. Šta nam govori ovaj deo 1 heksen? Govori nam da je na položaju 1 dvostruka veza, odnosno funkcionalna grupa alkena. 2,3,4, 3 metil, govori da se na položaju 2, 3 i 4 nalaze bočne metil grupe, ukupno ih ima 3. Sljedeći zadatak, 2,2, dimetil 3 heksin, što nam govori ovaj naziv, da se na položaju 3 nalazi trostruka veza ili ti funkcionalna grupa alkina, a da se na položaju 2 ugljenikovog atoma nalaze ukupno 2 metil grupe, jedna gore, a jedna dole. Hajde da uradimo naredni zadatak. Zaokruži slovo ispred tačnog odgovora. Prikazana racionalna strukturna formula predstavlja ugovodonik čiji je naziv pod A, N-butan, pod B, 2-metil-butan, pod V, 3-metil-butan. Tako je. Ovo je ugljovodonik 2-metil-butan. Kada govorimo o hemijskim reakcijama ugljovodonika, svakako treba spomenuti i oksidaciju ili reakciju sagorevanja. Svi ugljovodonici mogu da sagorevaju. Proizvodi potpunog sagorevanja ugljovodonika su ugljenik 4 i oksid i voda. Pri ovoj hemijskoj reakciji se oslobađa velika količina energije i ova hemijska reakcija je važna zato što se na ovoj hemijskoj reakciji zasniva primjena fosilnih goriva. Ako napišemo reakciju oksidacije metana, etena i etina, možete vidjeti da ti molekuli reaguju sa kiselnikom, a da uvek nastaje ugljenik 4 oksid i molekul vode. Kada pričamo o nekoj primjeni ugljovodonika, moramo spomenuti i etin, odnosno acetilen. On se primjenjuje u svakodnevnom životu i koristi se za autogeno zavarivanje. Hajde da uradimo i naredni zadatak. Dovrši jednačinu hemijske reakcije formulom koja nedostaje. Šta mislite, koja je to formula? Tako je, rešenje je pod A. Pogledajte, ovaj molekul ima 3 atoma ugljenika i 8 atoma vodonika. Ako pogledate ovu jednačinu koja nije dovršena i uporedite atome ugljenika, u molekulu ugljenik 4 oksida, u molekulu ugljenik 4 oksida je jedan atom ugljenika. Međutim, ispred imamo koeficijent 3, što znači da ovdje ima 3 atoma ugljenika i 3 puta 2, 6 atoma kiselnika. Sa druge strane, 4 puta 2 daju 8 i znači da imamo 8 atoma vodonika i 4 atoma kiselnika u 4 molekula vode. Zbog toga je rešenje C3H8. Druga važna reakcija koju ćemo ovdje spomenuti jeste substitucija ili zamena. Reakcija se odvija u prisustvu svetlosti i vrši se sa halogenim elementima, u pitanju je hlor najčešće, i vrši se tako što se menja jedan atom vodonika atom halogenih elemenata. Reakcija teče dok se svi atomi vodonika u molekulu ugljovodonika ne zamene atomima halogenog elementa. Evo, to možemo pogledati ovdje, prvo 2, pa 3 atoma hlora i na kraju 4 atoma hlora. Napomenut ću samo da su svi proizvodi koji se javljaju ovdje zapravo jako dobri rastvarači. Od njih bi izdvojio hloroform kao jedan jako dobar organski rastvarač. Također, spomenuo bih i freone. Freoni su gasovi koji nastaju reakcijom substitucije. Inače, ovi gasovi se koriste u rashladnim uređajima i oni oštećuju ozonski omotač zemlje. Nažalost, postoji neke negativne strane hemije. Sljedeća reakcija je reakcija adicije ili reakcija dodavanja.
Ova reakcija je karakteristična reakcija alkeni-alkina. Reakcija se vrši u prisustvu katalizatora. U ovoj hemijskoj reakciji, dakle u reakciji adicije nekog molekula dvostruke ili trostruke veze, raskidaju se zapravo, a za atome ugljenika vezuju se drugi atomi ili atomske grupe. Ovdje je prikazana adicija molekula vodonika na molekule tina i raskidanje trostruke veze ova molekula etina, tako da nastaje molekula etena. A na sljedećem primjeru je prikazana adicija koja je dalje od ove, odnosno adicija opet molekula vodonika sada na molekul etena, gdje se raskida veza u molekulu etena, odnosno veza između dva atoma ugljenika, to je ova dvostruka veza, i na kraju nastaje molekul koji se naziva etan. Obratite pažnju da se pri reakciji adicije uvek javlja jedan proizvod hemijske reakcije. Hajde da uradimo naredni zadatak. Koja supstanca se dobija reakcijom adicije molekula vodonika na molekule etena? Tako je, bili ste u pravu. Podsjetit ću vas da smo je prethodno prošli i zaista se dobija etan. Idemo dalje. Koji je tip reakcije? Reakcije između molekula hlora i molekula metana u prisustvu svetlosti. Obratite pažnju na ovaj deo prisustvo svetlosti. Pod A, adicija. Pod B, sagorevanje. Pod V, substitucija. Pod G, neutralizacija. Šta bi bilo rješenje ove reakcije? Tako je, substitucija. Prethodno smo je također prošli. Kako možemo dokazati da su alkini ili alkeni reaktivniji od alkana? U hemijskim laboratorijama se koristi test. Nezasićeni ugljovodonici obezbojavaju bromnu vodu, odnosno rastvor broma u vodi, ili se može koristiti vodeni rastvor kalijum permanganata. Nafta je gusta i nesta tečnost neprijatnog mirisa. Ona je jedno fosilno gorivo koje se danas izuzetno koristi. Smešaj različitih supstanci i nastala je tuljanjem ostatak izumrlih životinja i biljaka tokom više miliona godina dejstvom visoke temperature i pritiska. Najčešći pratilac nafte je zapravo zemni gas i on se sastoji u najvećem procentu od metana, manjih količina etana, propana i butana. Hajde da uradimo naredni zadatak. Na liniji ispred naziva derivata nafte napiši broj koji stoji ispred njegove odgovarajuće primjene. Benzin, parafin, kerozin, gorivo za avione, grijanje u domaćinstvu, izrada sveći i gorivo za automobile. Šta mislite, šta je ovdje rješenje zadatka? Hajde da se podsjetimo. Nafta se prerađuje postupom koji se naziva frakciona destilacija. Nafta se sistemom cevovoda od naftne bušotine prevodi do rafinerije, gdje se zapravo vrši samo sortiranje nafte u određene rezervoare, a odatle nafta prelazi do peći i iz peći u kolonu za frakcionu destilaciju. Postupak destilacije ste spominjali u 7. razredu, u pitanju je razdvajanje supstancije na osnovu različite temperature ključanja. U ovom slučaju odvajaju se zasebne frakcije. Jedna od njih su gasovi, benzin, kerozin, dizel, parafin i asfalt. Obratite pažnju da je benzin gorivo za automobile, da je kerozin gorivo za avione, da se dizel koristi kao gorivo za kamione, parafin koristi za izradu sveća, asfalt koristi u građevinarstvu i spomenuo bih smešu propan butan gasa koja se koristi u domaćinstvu ili se njome mogu puniti upaljači. Inače koristi se za svakodnevnu upotrebu u kuhinji. Hajde da rešimo sada ovaj zadatak. Benzin jeste gorivo za automobile. Parafin jeste, koristi se za izradu sveća. I na kraju kerozin jeste, koristi se kao gorivo za avione. Šta su to polimeri? Molekuli male mase, monomeri, međusobno mogu reagovati i vezivati se tako da grade molekule velike molekulske mase. Ti molekuli nazivaju se polimeri. Ovi molekuli nastaju reakcijom koja se naziva polimerizacija i uslovi za odvijanje ove reakcije jesu pritisak temperatura i dejstvo katalizatora.
Polimeri mogu da se podele u dve grupe, na prirodne i veštačke polimere. Prirodni polimeri su polimeri koje ste vi spominjali na prethodnim časovima, to su skrop, celuloza i proteini, ima ih još svakako, a ovi veštački polimeri, obratite pažnju na ove oznake, PE, PVC i TE. Tako je, to su sintetički polimeri koje ste vi spominjali u vašoj školi i u pitanju su različiti polimeri koje ćemo mi sada objasniti. Oznaka PE označava polietilen. Ime monomera koji gradi ovaj polimer je eten, njegova odgovarajuća formula je prikazana ovde i ovaj polimer se koristi za izradu kesa, izolacionog materijala, plastičnog posuđa itd. Sledeći od njih je PVC i njega ste isto spominjali. Polivinil hlorid, ime monomera je hloreten, odnosno vinil hlorid, sama formula je prikazana ovdje u tabeli i njegova primjena je za plastične mase, cevi i tako dalje. Ime narodnog polimera i njegova oznaka je teflon, oznaka je TE, ime monomera je tetrafluoreten, formula polimera je prikazana u tablici i ono što treba da zapamtimo jeste također primjena. Slavine, ventili, izolacioni materijal i posuđe. Napomenuo bih još da je ovaj materijal otporan na visoke temperature i da se zbog toga zaista jako koristi. Ovim bih zapravo završio ovu prezentaciju. Do nekog narednog viđenja. Pozdravljam vas.